Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. U zajedničkoj akciji pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, Službe za borbu protiv organizovanog kriminala, Uprave kriminalističke policije i Policijske uprave u Sremskoj Mitrovici, posle ponoći na graničnom prelazu Šid u kamionu marke Volvo, otkriveno je i zaplenjeno 73.000 kutija cigareta. Cigarete su bile sakrivene u tovarnom delu kamiona sa prikolicom, među robom namenjenom za izvoz. Vrednost zaplenjene robe se procenjuje na oko 150.000 evra. Po nalogu nadležnog tužioca za vozača kamiona, 45-godišnjeg N.D. je određeno zadržavanje do 48 časova. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić izjavio je posle razgovora sa vlasnikom kompanije Tenis, Klemensom Tenisom, da je dobra vest da ta kompanija želi da ulaže, da radi u Srbiji i da tu ostane dugo godina. Vlasnik nemačke kompanije Tenis, Klemens Tenis, podvukao je danas u Beogradu da njegova kompanija, koja želi da uđe na tržište Srbije i investira do 300 miliona evra, ne dolazi da bi potisnula srpskog poljoprivrednika, već podstakla proizvodnju svinjskog mesa i izvoz. Ministar zdravlja Srbije Zlatibor Lončar najavio je da bi tokom ove godine trebalo da bude zaposleno više od 1000 lekara i još 1500 drugih zdravstvenih radnika. Dodao je da je istina da dosta lekara ide za boljim uslovima rada i većim platama u inostranstvo, ali da će se Srbija potruditi da za lekare obezbedi bolje uslove, da ih zaštiti i omogući im specijalizacije i zaposlenje. Ministarstvo poljoprivrede raspisalo je konkurs za bespovratna sredstva za priključnu mehanizaciju i opremu, a u toku su i konkursi za bespovratna sredstva za biljnu proizvodnju i stočarstvo. I na zvaničnom sajtu opštine Stara Pazova istaknuti su konkursi za bespovratna sredstva u primarnoj proizvodnji žitarica, industrijskog bilja, aromatičnog i lekovitog bilja, povrća, voća, grožđa i cveća. Također u proizvodnji kravljeg i kozijeg mleka za tov junadi, tov u sistemu krava tele, za proizvodnju prasadi za tov, odgoj ovaca i živine za proizvodnju mesa, proizvodnju konzumne ribe, meda i drugih pčelinjih proizvoda. Najviši ukupni iznos podsticaja po podnosiocu je 2 do 5 miliona dinara za skladišne kapacitete i hladnjače, a zahtevi se Upravi za agrarna plaćanja podnose od 1. maja do 15. oktobra. Sutra u Domu kulture u Novim Banovcima sa početkom u 19 časova biće održan humanitarni koncert za 30-godišnjeg Igora Pavlovića. Na koncertu će nastupiti Milan Topalović Topalko, Crni biseri, Baja Malik Ninja, Goci Laza, Era Ojdanić i drugi. Ulaz je 300 dinara, a sav prikupljen novac ide u svrhe Igorovog odlaska u Beč na operaciju kičme, odnosno transplantaciju matičnih ćelija. Za odlazak u Beč i samu operaciju potrebno je prikupiti 11.000 evra. Organizator ovog humanitarnog koncerta je mesna zajednica Novi Banovci. Upravni odbor Skuda Janko Čmelik u Staroj Pazovi usvojio je sinoć izveštaj svih 9 sekcija o radu u prethodnoj i plan rada za 2016. godinu. Po rečima Ane Lepšanović, predsjednice društva, 2015. godina bila je veoma uspešna jer su svi od pozorišta folklorno-muzičke sekcije, literarno-recitatorske, hora, preko udruženja žena do tehničke grupe vredno radili i nizali uspehe. Svakako je najveći prvo mesto koreodrame Ad Infinitum na pozorišnoj smotri Pozorišni lovor. Zatim prvo mesto predstave Živi bič na festivalu u Pivnicama. Drugo mesto folklorni ansambl Klasje na festivalu Tancuj, tancuj, plasman sve tri dečje grupe na pokrajinsku smotru kao i recitatora. Bilo je i nekoliko turneja u Češku, Slovačku i Mađarsku, a ove godine na turneje u inostranstvo prvi kreću članovi pozorišta sa predstavom Živi bič koji već sljedećeg vikenda odlaze u Poprad u Slovačku. Članovi uprave su informisani o projektima sa kojima se konkurisalo po raspisanim konkursima od opštinskih do Kancelarije za Slovake u dijaspori. Reprezentacija Srbije u streljaštvu otputovala je juče na Evropsko prvenstvo u Mađarsku grad Đer. Na spisku direktora reprezentacije Srećka Pejovića našla se i Marija Kolarević, članica streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove, koja će nastupiti za juniorke i gađaće standardnom vazdušnom puškom. Pored Marije Kolarević na put kreću i Saša Iker, trener reprezentacije, i Slaviša Jovanović, koji će biti zvanični lekar našeg nacionalnog tima.
Proteklog vikenda odigrani su mečevi 17. kola druge Vojvođanske lige u Kuglanju. Kuglaši Jadrana iz Golubinaca igrali su u Feketiću protiv Jadrana i zabeležili ubedljivu pobedu od 7-1. Nakon ove pobede Jadran je sačuvao lidersku poziciju na tabeli sa 28 bodova. Vreme će sutra biti oblačno i kišovito. Minimalna temperatura 6, najviša dnevna 9 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.